Ovo je X-Drive Village Radio. Sledi vremenska prognoza. Danas očekujemo temperature između prijatnih plus 24 i ledenih minus 22 stepena Celzijusa. U toku dana su mogući jaki naleti kiše. Iznenadnog grada i veliki količina snega. Hiljadu razloga da ostanete kod kuće i jedan razlog da krenete na put BMW X-Drive. Lopta do Marjanovića. Evo kontre za budućnost, odličan pas, šta je promaš, kakva blokada Jenkinsa! Kakva blokada Jenkinsa! Jedan od najlepših poteza u dosadašnjem toku meča. Četvrti zicer koji je promašila budućnost. Da, prvo nevjerovatno dodavanje Šehović da je promašio. I pogledajte šta je promašio onda... Šehović i onda odličan tajming kroz obruč, odličan potez Radenovića. Lob pas Radenovićem. Aleksa Popović, Bobi Marjanović, blokada. Za tri poena, ofanzivni skok Akindele. Akindele sa zemlje ga izblokirao. Izgubljenih lopti, budućnost ispunila jedan od tih uslova. I tu su inferiorni, još jedna blokada.